أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، نستعين الله ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام الهداة المهتدين، وخاصة منهم على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله سبحانه وتعالى واعلموا أن الله يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. Neka je neizmjerna hvala uzvišenom Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, vladaru sudnjega dana, gospodaru znanog i neznanog, dokučivog i nedokučivog, na svim blagodatima i nijemetima koje nam daruje. Hvala Allahu dželle šanuhu na blagodati Islama, hvala Allahu dželle šanuhu na blagodati Kur'ana, hvala njemu uzvišenom što nas učini od ummeta Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, i molimo ga da nas od njega ne odvoji na sudnjem danu. Neka su najljepši salavati i salami na njega, njegovu porodicu, njegove ashabe i sve one koji ga slijede u sudnjega dana. Amin ja rabbal alemin. Draga i poštovana braćo, nastavljamo sa onim što smo započeli prošle hudbe, a to su uzroci ulaska u džennet. Naime, Allah dželle šanuhu je dao džennet kao stalno boravište onima koji su bili vjernici i dobri ljudi na ovom svijetu, a džehennem kao vječna patnja ili kazna za one koji nisu vjerovali i za one koji Allahu nisu bili pokorni. Međutim, moramo znati da Allah dželle šanuhu daje džennet kao čisto svoju milost svojim robovima. Dakle, džennet se ne može zaslužiti djelima, ali se moraju raditi djela koja vode džennetu. Allah je učinio da ovaj svijet bude sazdan na uzrocima. Allah jedino opstoji i postoji bez uzroka. Sve je drugo sazdano na uzrocima. Naime, ako je čovjek gladan, treba da jade da bi se najao. Ne može da kaže Allah će me nahraniti. Ko će se najade, ko će zeme uzrok, treba da kaže alhamdulillah, Allah me najao. Ko je bolan čovjek, treba da ide da se pregleda, da se leči, i ko će se izleči, treba da kaže alhamdulillah, Allah me izleči. Mora da preduzmeš uzrok, a ne može da se prepustiš tek tako, ja sam vjernik. Vjernik si, ali Allah dželle šanuhu ti naređuje da se oslanjaš, da ideš ti uzroci, da ga preduzmeš, ali na početku i na kraju jedini fa'il, jedini onaj koji radi, jedini onaj koji pomaže, koji liječi, koji nahranjuje i koji uvodi u džennet na kraju krajeva jeste Allah dželle šanuhu. I zatim mi moramo da slijedimo tije uzroci kako bismo bili na taj trasa, na taj put koji vodi ka džennetu. Naime, kratko će podsjetiti, prošli put smo rekli da su uzroci ulaska u džennet ispravan iman, a ispravan iman znači vjerovanje u Allaha dželle šanuhu i sve ono što je Allah dželle šanuhu poslao preko posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, u sve da veruješ, u sve imanske šarti, da ne sumnjaš u nijedan kuranski ajet, makar tebi ne bio po volji, ne bio jasan ili manje jasan i tako dalje, da potpuno kažeš semijana vatana, za svaki ajet, za svaku objavu čujemo i pokoravamo se. Da vjeruješ, dakle, u sve imanske šartoje, da izvršavaš sve islamske šartoje, počevši, znači, od svjedočenja šahadeta, preko namaza, posta, zekijata i hadža. Znači, se znaje ako si u mogućnosti da ideš na hadž, ako si u mogućnosti da daš zekat i ako si u mogućnosti da postiš. Dok za namaz nema opravdanja. Bio bolestan, bio zdrav, bio kući, bio na putu, bilo grmi, bilo seva, namaz
ima svoje mjesto i se znaje koga se obavlja, kad se obavlja. Znači od nikoga ne spada namaz. Tija znači ispravan, dakle, iman. Drugi, znači smo spomenuli drugi uslov, pokoravanje Allahu i poslaniku u svemu. Znači vidiš kuranski ajet, a znaš da taj ajet se odnosi na tebe, dakle nego praktikuješ odmah da počneš u praksi da ga sprovodiš, to znači pokoravanje Allahu i poslaniku. Onda smo rekli takvaluk, bogobojaznost, strah od Allaha dželle šanuhu. Upitan je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta je to što će najviše ljude odvesti u džennet. Pa je rekao takva Allahi wa husnul huluk, bogobojaznost, svijest o Allahu dželle šanuhu i lijepo ponašanje. Znači tija su dva glavna razloga. Strah od Allaha dželle šanuhu i lijepo ponašanje. A šta je ono što će ljude odvesti najviše u džehennem? Pa je rekao el femu wal farđu, usta, dakle jezik i spolni organ. Znači tija dve stvari, pazi se, a na prve ove dvije stvari takvaluk, bogobojaznost i lijep ahlak, obrati pažnju. Dalje smo rekli džihad na Allahovom putu, svojim imecima i svojim životima jeste jedan od najvećih uzroka ulaska u džennet. Jer Allah dželešanu kaže za one koji dadu sve što imaju i svoj imetak i svoj život na Allahovom putu, kaže وَلَا تَقُولُوا لِلَّذِينَ يَمُوتُونَ. Dakle, ne recite za oni koji su preselili na Allahovom putu, koji su poginuli na Allahovom putu, ne recite da su mrtvi, oni su živi, ali vi ne znate. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ. Znači, za one koji su poginuli na Allahovom putu, ne recite oni su mrtvi. بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Oni su živi, ali vi ne osjećate kako su živi, Allah dželešanuhu zna. Zatim, pokajanje od grijeha ili teuba, jer je Božji poslanik rekao etaibu mine zembi kemela zembele. Onaj koji se pokaja od grijeha je isti poput onoga koji nikako nema grijeha. To je uzrok ulaska, dakle, u džennet. Sljedeći razlog jeste traženje znanja u ime Allaha dželešanuhu. Traženje znanja, nauke, izučavanje samo radi Allaha dželešanuhu. Bilo da je ta nauka vjerska nauka ili da je ta nauka svjetovna nauka, znači svjetske nauke za dobrobit čovječanstva uopšte, što će koristiti ljudima, ali da bude radi Allaha dželešanuhu. Prvenstveno moramo da znamo da počnemo od sebe. Ako smo muslimani, da znamo zašto smo muslimani. Jer Allah dželešanuhu veli fa'alam annahu la ilaha illa hu. Znaj da nema drugog Boga osim Allaha dželešanuhu. Znači znaj da nema, a da bi znao morao bi da učiš. Znači treba da učimo, da saznamo da je Allah dželešanuhu jedan. Da svojim znanjem, svojim razumom dođemo do dokaza da je Allah dželešanuhu jedan. Jer Allah dželešanuhu u Kur'an na mnogo ajeta veli afala yatadhakkarun. Zar oni ne razmišljaju? Zar oni ne slušaju? Zar oni ne znaju? Znači treba da se razmišlja. Pa navodi ajete iz Vasione pa veli u tome su dokaz za one koji razmišljaju. Treba da upotrebimo svoj razum. Da spoznamo da je Gospodar jedan, a onda da spoznamo kako trebamo se njemu obraćati, kako njemu trebamo se moliti. Prije svega namaz kao jedan od ključeva ulaska u džennet, kako obavljamo naš namaz. Ako ne znamo šta su ruknovi namaza, šta su farzovi, šta su vadžibi, šta je mekruh u namazu, šta je haram u namazu, onda naš namaz nije kako treba. Jer Allah dželešanuhu ve fawailu lil musallin, teško onima koji klanjaju. Alladhina hum an salatihim sahun, oni koji namaz svoj kako treba ne izvršavaju. Znači moramo da znamo koga je namasko vrijeme, od koga do koga može da se klanja, u koje vremena je mekruh da se klanja, u koje vremena je poželjno da se klanja i u koga se prima dova. Da znamo tija znači dakle da smo stvarno shvatili suštinu namaza. Veli Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem men salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila džennet. Onaj koji krene na put da traži znanje, Allah dželešanuhu će mu olakšati put ka džennetu. Što znači da je traženje znanja jedan od uzroka ulaska u džennet. Znači znanje radi Allaha dželešanuhu, ne znanje radi funkcije, niti znanje radi imetka, niti znanje radi snage uticaja, već znanje radi Allaha dželešanuhu.
da kažeš ono što si naučio i što si saznao, pa makar to bilo mrsko onima koji te slušaju. Da doprineseš na ovom svijetu korist da dadeš za čovečanstvo i da te Allah dželešanu na onom svijetu nagradi zbog tog tvog onoga što si ostavio. Dakle, samo radi Allah dželešanu, jer čovjek što više znaje, sve više se boji Allah dželešanu, jer Allah reče u Kur'anu: Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Doista se Allaha boje od robova njegovih učeni. Dakle, učeni se boje Allaha dželešanu. Onaj koji ne zna ne može se boji jer ne zna od koga se boji. A učen kad spozna veličinu Allaha dželešanu, onda on se više boji Allaha dželešanu i zna više, sve više zna da je sve manji i manji, da je trunka na ovom svijetu. I Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem također veli: vrijednost učenog nad pobožnim je kao moja vrijednost nad najslabijim od vas. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem veli ashabim: vrijednost toga što je učen, što je znan, nad pobožnim, nad čovjekom koji samo ibadet gleda, klanja, posti, ali ne znaje. Znači, ne znaje, ne uči. I veli kao moja vrijednost nad najslabijim od vas. Kao vrijednost poslanika sallallahu alejhi ve sellem nad najslabijim ashabom. Znači, kolika je vrijednost onoga koji traži znanje. Čak u drugoj predaje se veli: onaj koji krene da traži znanje, meleki ga obaspu svojim krilima i zadovoljstva prema onome što radi, i ko preseli na tom putu, preselio kao šehid. Znači, učenjak ili učenik, student koji uči na Allahovom putu, bez obzira koje je znanje, samo da bude radi Allaha, ako preseli na tom putu, veli, preselio je smrću šehida. Sljedeći uzrok ulaska u džennet jeste lijepo ponašanje. Veli Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ja garantujem kući na ulazu u džennetu onome koji ostavi raspravu, makar bio u pravu. Ja garantujem kuću u sredini dženneta onome koji ostavi laž, makar i u šali. I garantujem kuću u vrhuncu dženneta, u najvišim perivojima džennetskim, onome koji uljepša svoje ponašanje. Hadis bilježi imam Ahmed u Musned. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je garanter. Garantuje džennet. A još na objavek da znaš da si džennetlija, nema veće blagodati od toga. A znaješ, ako slijediš ova uputa, ostavljaš raspravu, makar bio u pravu. Ljudi se raspravljaju, a nisu u pravu. Subhanallah, nije u pravu, a raspravlja se. Sad kada dokaže da je u pravu. A poslanik se ne upućuje na nešto što je suprotno skroz od toga. Makar bio u pravu, nemoj da se raspravlja. Tvoje je da kažeš ono što je istina i nemoj da dokazuješ, nego ostavi se raspravi. Garantovana ti je kuća na ulazu u džennet. A već si vlegao u džennet, a vleze jednoš u džennet, više nema izlaska. Veli kuću u sredini dženneta onome koji ostavi laž, makar i u šali. Znači, čak i ovo šala, i ovo zezancije ne smije da se koristi sa laž. Zašto? Zato što ako je zezanje, onda će preći ovo navika i čovjek će počne da mami i kad je dakle ozbiljan. I zato je Božji poslanik veli kuća u sredini dženneta onome koji ostavi laž, makar u šali, i u najvišim džennetskim perivojima. Kuću onome koji uljepša svoj moral, koji uljepša svoje ponašanje. Ne ponašanje samo prema tije što se prema tebe dobre. Bif Ebu Bekr radijallahu anhu u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i došao neki beduin i izaziva Ebu Bekra, go vrijeđa, Ebu Bekr traje. Ponovo drugi put Ebu Bekr traje i treći put kad nastavi svo vrijeđanje, svo omalovažavanje, Ebu Bekr mu uzvrati. I poslanik alejhi selam stanuje i ide. I Ebu Bekr odmah trči za poslanikom alejhi selam. Ne sme da se dogodi da se poslanik alejhi selam od mene udalji. Šta se desilo? Ide poslanik, će mu veli, šta je bilo, veli, dok je on mene vrijeđao, šuteo si i sedeo. Kad sam ja njemu uzvratio, ustao sam. Veli Božji poslanik, dok je on tebe vrijeđao, bio je melek prisutan tu. I melek mu je umjesto tebe uzvraćao. Ti si šuteo, Allah je opunomoćio meleka da mu uzvraća umjesto tebe. Ali kad si se ti uzdao u samog sebe i ti si preuzeo odgovornost da mu ti uzvratiš, melek je otišao. I došao šeitan, a ja ne sedim gdje ima šeitan. Dakle, ne sedim gdje ima šeitane. Znači, rasprava, vrijeđanje ili lijepo ponašanje
prema svima, prema onima koji su dobri i onima koji su loši, a svako će odgovarati za svoje djelo. Aisha radijallahu anha, majka vjernika, upitana je o ahlaku, o ponašanju poslanika alejhi selam. Kako je bilo njegovo ponašanje? Dakle, ti što nego vidjeli mnogo ili što ne se družili, je interesovalo kako bi u praksi bile takve. Ona im rekla, kane hulukuhul Kur'an, njegov ahlak je bio Kur'an. Njegovo ponašanje je bilo Kur'an. Što znači, ako smo mi sljedbenici Muhammeda alejhi selam, treba naše ponašanje da bude Kur'an. Hoćeš nešto da uradiš, dragi brate, pogledaj u Kur'anu. Ako u Kur'anu to ne stoji ili stoji suprotno od toga, nemoj to raditi. Jer je tvoje ponašanje treba da bude Kur'an. Allah dželešanuhu mu dao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem najbolja svojstva od ljudi. Znači bio najsavršeniji čovjek, Allahu stvorenje. I ima puno pohvalnih svojstava, ali Allah izdvoji jedno svojstvo koje go spomna u Kur'an. I veli u Kur'an, wa inneke la'ala hulukin azim, ti si doista na najvišem stupnju morala. A znamo da Božji poslanik alejhi selam ima druge savršene osobine, ljudske savršene osobine. Da bi onaj koji najviše prašta, da bi onaj koji najoštroumniji čovjek, koji najviše zna, najpravedniji i tako dalje, koji imao savršene mudžize. Ali Allah ništa od tije ne spomna veli wa inneke la'ala hulukin azim, da ne ukaže nam što je najbitno od sve što radime, ti si doista na najvišem stupnju morala. Znači ti si najboljeg ponašanja. Sljedeći od uzroka ulaska u džennet, ima ih mnogo, ali mi smo samo neke izdvojili, jeste u toku dana i noći klanjati 12 rekjata. Dobrovoljnog namaza, a to su u stvari pritvrđeni sunneti. 4 rekjata prije podneva, 2 poslije podne, 2 prije ikindije, 2 poslije akšama i 2 prije sabah namaza. Dakle, 2 prije sabahskog farza. Tije sa 12 pritvrđenih rekjata sunneta, veli Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko bude klanjao 12 rekjata, bit će mu sagrađena kuća u džennetu, i onda nabraja ove 12 rekjata, hadis bilježi Imam Nesai. Po hadis od Ubade ibn Samita radijallahu anhu, veli Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, garantujem vam 6 stvari ako mi garantujete, dakle garantujem vam džennet ako mi garantujete sljedećih 6 stvari. Kada govorite, budite iskreni. Ako obećate, onda ispunite. Ako vam se nešto povjeri, to izvršite. Čuvajte svoja stidna mjesta, oborite poglede i čuvajte se tuđeg imetka. Hadis bilježi Imam Ahmed. Dakle, još jedna garancija u džennetu. Znajme da sa svojstvom munafika kada govori laže, kada obeća ne ispuni i kada mu se povjeri, izneveri. A Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje potvrđuje dodatno i veli da sa svojstva suprotno od munafika, ta svojstva koja vode u džennet. Dakle, kada govorite, budite iskreni. Kaži ga istina, makar zaboljela onoga koji je čuje i makar tebe zaboljela. Istina kaže, i smo rekli, ne raspravljaj, ostavi raspravu. Ako obećaš, onda ispuni. Ako ne možeš da ispuniš, nemoj ni da obećavaš. Ako ti se nešto poveri, neki emanet, onda gledaj taj emanet da izvršiš maksimalno koliko si u stanju. Onda veli, čuvajte svoje stidna mjesta. Čuvajte se bluda, razvrata i onoga što je Allah dželešanu zabranio. Oborite poglede, jer obaranje pogleda je suzbijanje puta ka bludu. A gledanje u ono što je zabranjeno jeste otvaranje vrata razvratu. I čuvajte se tuđeg imetka. Tuđa imanica, tuđi imetak jeste zabranjeno, pogotovo kad se radi o imetku muslimana. Bili Božji poslanik, musliman je muslimanu haram. Zabranjen, jedan drugomu su zabranjeni kad je u pitanju njegov život, njegova čast, njegov imetak. Ne smije, dakle, muslimana ubiti, ne smije muslimana vrijeđati, udarati na čast i ne smije jesti njegov imetak. Allah dželešanu veli u Kur'an: وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ إِلَّا أَنْ تَكُونَ تِجَارَةً عَنْ تَرَاضٍ مِنْكُمْ. I nemojte jedni drugima jesti imetke, osim da bude to trgovina na obostrano zadovoljstvo. Znači, nemojte na nepravedan način. Svaki drugi vid uzimanja imetka je nepravedan. Samo trgovina, znači, na obostrano zadovoljstvo.
i normalno hedija, poklon, ti je sve dozvoljeno. Međutim, sve drugo, u vidu kocke, u vidu kamate, u vidu klađenja i tako dalje, sve spada u uzimanje imetka na nepravedan način. A uzimanje imetka na nepravedan način, dakle, jadeš haram, jedno što jadeš haram, drugo ćeš biti kažnjen za to je haram. Znači, bilo da je ti kamata, bilo da je ti kocka, bilo da je ti, znači, otimanje imetka. Otimanje na nepravedan način. I nije, dakle, samo onaj koji govori, koji je na jeziku jači, ne znači da je on u pravu. Jer Božji poslanik mu došlo, dvojica se sudile i veli, zborite istina. Jer neko da bio dvojica, neko je poubao će zbori. Ako to još bolje zbori, je neistina, ali ja prema dokazi će presudim, ako mu presudim parče zemlje, neka zna da sam mu presudio parče džehennemske vatre. Znači, moramo voditi računa kako zarađujemo svoj imetak i kako hranimo svoju djecu. Poslije možda, nakon ko zna koliko godine, dijete ne hajrli, ne sluša roditelja i roditelj se prašuje zašto je ovakvo svemu sam mu dovolio. A si se zaprašao, što si go ranio. I završava me, dakle, so hadis od Ebu Hurajre radijallahu anhu, koji nam ukazuje da je skup dijela kod jednog čovjeka. Znači, 2-3 dijela u den ako se najde, on otvori sebi vrata prema džennetu. Veli, došao je jedne prilike, Božji poslanik je upitao ashabe, ko je danas od vas osvanio posteći? Znači, koji drži dobrovoljni post? Pa je Ebu Bekr rekao, ja, Allahov poslanik. Pa je Božji poslanik pitao, ko je od vas danas ispratio dženazu? Pa je Ebu Bekr rekao, ja, Allahov poslanik. Onda je upitao Božji poslanik, ko je od vas obišao bolesnoga? Pa je Ebu Bekr rekao, ja, Allahov poslaniče. I onda je upitao, ko je od vas nahranio siromaha? Ebu Bekr je rekao, ja, Allahov poslaniče. Onda je Božji poslanik rekao, neće se naći u jednom čovjeku, u jednom danu ova 4 djela, a da ne bude od stanovnika dženneta. Znači, 4 djela u jedan den. Isprativ dženaza, obišao bolesnog, nahranio gladnoga i osvanuo posteći, dakle postio dobrovoljni post, ta ga djela uvode u džennet. Što znači da nešto sičušno go smatrame, a ono je kod Allaha doista veliko, kad je u pitanju dobrih djela. A isto tako, braćo, kad je u pitanju grijeh, nešto smatramo mnogo sitno, a ono je doista veliko kod Allaha. I veli Božji poslanik za dvojica što se kažnjavali vo mezar, veli doista se kažnjavaju, ali ne zbog velikih grijeha. Ali su ti grijesi doista veliki. Znači, ne zbog velikih u njihovim očima. Vikale, ne golema greška, kakve ima, ja sam zlatan. Veli ove jeniju, prenosi tuđe riječi. Što god koji će mu kaže, čidete togo što je rečan, ovdje mi rekao za tebe ovake, znači prenosi tuđe riječi. Kažnjava se u kaboru zbog toga. A ovaj drugi veli nije se čuvao mokraće, dakle nije se čistio nakon obavljanja male nužde. Molimo Allaha dželešanu da nas uputi na pravi put, da nam ukaže na djela koja vode u džennetu i da nam olakša da ta djela činimo kako bi bili od stanovnika dženneta. Molimo Allaha dželešanu da nas pomogne njegovom pomoći, jer bez njegove pomoći smo niko i ništa. Molimo Allaha dželešanu da nam da milosti od njegove milosti i da nas svojom milošću uvede u džennet, u društvu poslanika, šehida, sahaba i svih dobrih Allahovih robova. Molimo njega uzvišenog da pomogne našu uzvišenu vjeru, da pomogne one koji se bore da ova naša uzvišena vjera opstane i ostane jedina do sudnjega dana. Molimo Allah da u ovim hladnim, zimskim, teškim danima pomogne onima koji nemaju stanište, onima koji nemaju krov nad glavom, onima koji su isterani iz svojih kuća, na pravdi Boga, dakle bez ikakve krivice. Molimo Allah da im on od sebe nađe smještaja kod sebe u džennetu. Amin ya rabbal alamin. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال تبارك وتعالى في أحسن الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن دين عند الله الإسلام.